Ovo je ta, pazite, istovremeno, taj šejh Islam ibn Tejmija o kojem mi govorimo, je bio osoba, tako ga opisao, da je bio zahif i dunja, da nije nešto posebno tražio dunjalka, ni položaje, ni metak, ni kuće, ni da na ovom mjestu, na onom mjestu. Mukbilan al ahir, njemu je bila glavna stvar, znači ahiret, s onim dijelima koji radi, Allahovo zadovoljstvo, da se širi istina i hak. Pazite, veličina Ibn Tejmije, čak možda mnogi nismo ni svjesni. Vi znate, čuli ste za Aristotela filozofiju, učili ste njegovu filozofiju, čuli smo na najmanju ruku. I da je Aristotel napisao logiku. I taj danas je ta logika uči se, izučava čak i školama i muslimanskim. Aristotelova logika je neprevaziđena. Na zapadu to priznaju, niko nije bolju kritiku radio Aristotelove logike od Ibn Tejmije. Jer muslimani su, naravno, pazite, to znate činjenicu, muslimani su grčku filozofiju preveli na arapski i sa arapskog je prenesena u Endelus, iz Endelusa je prenesena u Italiju i tako raširena Evropu. I tako je sačuvana filozofija. A dok se to desilo, raširila se filozofija među muslimanima, bila je prisutna. Bili su muslimanski filozofi poput Ibn Rušda, Avicene, kako ga zovu tamo, na zapadu. I bilo je potrebno da neko kritikuje, znači, jer filozofija kod muslimana uzela maha, izučavala se u školama i ubacila se određene nauke, određene poimanja. I dolazi Ibn Tejmije i udari na njihov vrh, najjaču i knjigu. Logičko razmišljanje, logičko koje je bilo svašta pomiješano. Nije to ovo naučno današnjo, nego to pomiješana filozofija. I Ibn Tejmije, znači danas nije poznat da neko napisao bolju kritiku Aristotelove logike, to zapadni, znači to orientalisti priznaju koji su ispitivali, istraživali tu stvar. Da je neko uradio kao što on uradio. A pazite, bio je učenjak, islamski učenjak, koji je poznao dobro Kur'an i sunnet, koji je radio ovo što je radio, koji je, znači, praktično borio se i radio, znači, on nije samo pisao knjige, njegove knjige, on nije sjeo negdje u kući i pisao, znači, vi znate kako je napisao Akidu Vasitije, kad su tražili od njih da on napiše ovjerenje na kojem je bio selef ovog umeta akideska, on je tako spominjao njeg, od Ikindije do Akšama je sjeo i zapisao ono, u jednom cugu. I mi danas to istražujemo, izučavamo. Pa je ono što znamo fetve Ibn Tejmije, 37 međelida, što mi imamo, tomova 37, što imamo, znači to je on pisao, kako mu ko nešto ga pita pa odgovarao, neke od tih stvari u zatvoru pisao. Ubacimo kroz prozor nešto, pitanje, on odgovori i vrati se. To je sakupljeno, sabrano i napravljeno podijeljeno u oblastima, sabrano i tako nastalo te knjige. Znači nije on sjeo maksuzovno da ima sve sređeno kod njeg i da on to da zapiše, da uredi, kao što mi danas to imamo, jel? Kakve mogućnosti i mogućnosti u pozitivnom smislu. Nego, znači, vas da bio izložen nekakvim iskušenjima. A onda da se vratimo na ovu stvar, znači, spominje ovim stvarima koji je bio iskušan, koji ima probleme sa savremenicima. Koliko je borbu vodio i mi to danas, molim Allah da ga nagradi, koji je nama mnoge stvari toliko pojasnio da mi samo koristimo kao gotov materijal. A onda on taj isti, da se vratimo na početak kaže ima na dunjalku džennet, ko u njeg ne uđe, neće ući na ahiretski džennet. Koji džennet? Pa ta zadovoljstvo sa islamom, sa vjerom. Da je bio zadovoljan, da je uživao islam. To je ono što nama često fali. Ne saživimo se toliko, ne osjetimo ljepotu i veličinu i moć islama, pa onda nam to izbija na neke druge stvari, životne. A normalno, islam nije došao da nas učini nesretnima. Manzena like Kur'an ili teška. Allah šan kaže poslanik, nismo objavili Kur'an, šta, da budeš nesretan, da belaja imaš, da ti je teško, da ti je ružno. Objavljam ti Kur'an, da osjetiš ljepotu i zadovoljstvo života. A iskušenje životni, to je to normalna stvar. Nama su potrebna iskušenja, jer izgrađuju od nas osobe, ličnosti. Dobro, da se ne izgubimo s ovim. Molim Allah dželešanu da i mi nađemo taj džennet na dunjaluku, kao što su i prvaci naši nalazili, kako bi ga našli na ahiretu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.